Učenici kažu da nije bilo preteško takmičenje, da su zadovoljni svojim uspehom, ali da su mogli i bolje. Mihajlo Mitrović, učenik drugog razreda gimnazije, kaže da mu ovo nije prvo takmičenje i da je već bio zapažen u nadmetanju iz latinskog jezika. Ovo mi nije bilo prvo takmičenje, išao sam od osnovne škole. Najbolji uspeh sam postigao na republičkom iz latinskog prošle godine. Bio sam šesti, imao sam 93 poena. I zadaci sada su bili laki, kao što smo vežbali. Malo su lakši nego prošlih godina bili, ali dobro. Ja sam lično zadovoljan uspehom, ali sam mogao malo bolje da uradim. Slično misli i Zoran Lunganović, učenik prvog razreda. Imao sam 100 bodova, takmičenje je bilo pa ne baš preteško. Bila je dobra konkurencija. Uspeo sam da osvojim 100 bodova, pa sam prošao. Bilo je to još dosta đaka sa velikim brojem poena, koji su isto mogli da prođu, ali kvota je takva kakva je, pa nisu prošli. Takmičim se iz matematike već od trećeg razreda osnovne, a takmičim se iz fizike, nekad iz biologije, ali za sad najviše volim matematiku i fiziku. Petar Osiljević, koji ide u treći razred gimnazije, otišao je najdalje, jer je pored plasmana na republičko takmičenje ovog vikenda osvojio i srebrnu medalju na online takmičenju iz programiranja, koje je održano u Ploiești u susjednoj Rumuniji. Iskreno zadovoljan sam, ali moglo je malo bolje. Mislim, napravio sam neku glupu grešku, ali dobro, to se, ja mislim, stalno dešava. I očekujem dobar uspeh na sledećem nivou takmičenja, to jest na republičkom nivou. Konkurencija je velika tamo, tako da vidjet ćemo. Bio si na mnogim takmičenjima, nedavno si bio na jednom međunarodnom. Da, to međunarodno je bilo baš dan posle okružnog takmičenja iz matematike i to je bilo jako veliko takmičenje. Mislim, učestvovalo je preko 20, ako se ne varam, 28 država sveta, tako da bila je jako velika konkurencija i ja sam predstavio, imao sam eto čast da predstavljam Srbiju na tom takmičenju i uzeo sam bronzanu medalju. I ta nagrada mi mnogo znači, zato što, mislim, to je nagrada međunarodnog nivoa. To je posljedica velikog rada koji stoji iza njih, kaže Nataša Stanojević, pored Dragane Sekulić-Pilipović i Srđana Milića, jedan od tri profesora koji predaju matematiku učenicima plasiranim na republičko takmičenje. To su sjajna deca, kvota za prolazak na republičko takmičenje je 4 učenika, što je nama žao jer imamo mnogo dobre dece, znači prošle su 4 učenika i svake godine po 1, ali ostalo je još nekoliko dece koji su stvarno zaslužili taj plasman, ali nažalost propozicije su takve. Znači to su jako vredna deca, za vreme raspusta dolazili su u školu svakodnevno, radili po 3-4 sata i naravno uspeh nije izostao. Lazara Stanojevića, nažalost, nismo snimili zbog epidemije gripa, koja još uvek uzima danak među učenicima. Republičko takmičenje iz matematike bit će održano sredinom marta.